Novčana pomoć države u iznosu od 5.900 dinara će od srede 22. septembra biti isplaćena penzionerima, korisnicima prava na privremenu naknadu, invalidima rada druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti i invalidnoj deci, korisnicima privremene naknade kod Fonda PIO. Isplata će početi u sredu za sve one koji su ostvarili pravo zaključno sa 13. septembrom ove godine, dok će korisnicima kojima rešenja o priznavanju prava budu doneta nakon 13. septembra, isplata biti obavljena jednokratno nakon uspostavljanja prava isplate, objavio je PIO fond. Penzionerima će u novembru biti uplaćena i pomoć od 30 evra, u decembru još 20 evra.